Jačanje Rusije u crnomorskom regionu nakon ulaska Krima u njen sastav duboko je zabrinulo NATO. Britanija i Turska u tom pravcu deluju kroz Ukrajinu. London finansira projekte reintegracije poluostrva, a Ankara podržava kijevsku krimsku platformu. Između Turske, Velike Britanije i Ukrajine nastaje neformalna trilateralna alijansa koja je usmerena protiv Rusije i njenog uticaja u Crnom moru. Države pokušavaju da uvedu sopstvenu strukturu bezbednosti u regionu pod svojim uslovima. Došli su do zaključka novinari jednog od vodećih grčkih i kiparskih medija, Greek City Times. Trougao se formirao postepeno. Prvo se pojavila osovina London-Ankara. Obe zemlje su se posvađale sa Briselom. London zbog Brexita, a Ankara zbog kritika na račun predsjednika Recepa Erdogana. Nakon razlaza Velike Britanije i Evropske unije, Turska je ostala lojalna Londonu. Proces je trajao više od godinu dana i Erdogan je uveravao: Velika Britanija je naš važan i pouzdan strateški partner. Turska će nastaviti efikasnu i sveobuhvatnu saradnju sa Velikom Britanijom i posle Brexita. Ankara je zahvalna što je Velika Britanija uvek podržavala integraciju Turske u razne zapadne strukture i za razliku od drugih saveznika NATO-a nije kritikovala politiku Erdogana. Tako je bilo i tokom bojne kampanje u Siriji i tokom aktivnog mešanja Ankare u libijske poslove. Richard Moore, bivši ambasador Velike Britanije u Turskoj, prošlog leta je postao šef spoljne obaveštajne službe Velike Britanije MI6. U Ankari je počeo da radi 2014. godine. Delimično zahvaljujući tome što dobro zna turski jezik, brzo je stekao priznanje u lokalnim diplomatskim krugovima i čak ga smatraju drugom Erdogana. Dve godine kasnije turska vojska je pokušala državni udar. Ustanak je ugušen, vlasti su se obračunale sa kritičarima i opozicijom. U zemlji je brzo sproveden referendum o amandmanima na ustav. Ideju Erdogana je podržalo više od polovine glasača. Turska je postala predsjednička republika, a šef države je dobio veće ovlašćenja. Evropska unija je osudila puč, ali nije pružila očekivanu pomoć. Države koje se više brinu o sudbini pučista nego o demokratiji u Turskoj ne mogu biti prijatelji Ankare, zamerio je Erdogan zapadnim zemljama. Velika Britanija je drugačije postupila. London ne samo da istupio protiv pobunjenika, već je i poslao ministra spoljnih poslova u Tursku. Tada je ministar bio Boris Johnson. Političar se pohvalio porodičnim vezama jer je njihov pradeda po ocu Ali Kemal bio ministar unutrašnjih poslova Osmanskog carstva. Govorilo se da Turska za takvu pažnju Londona duguje pre svega Richardu Mooreu. On ima i veze sa Rusijom, gde je neko vreme kao dete živeo sa ocem diplomatom. Međutim, sentimentalnost mu ne smeta da oštro kritikuje Moskvu. Rusija sada kreće nizbrdo, kako sa ekonomske, tako i sa demografske tačke gledišta, izjavio je on u nedavnom intervju. London i Ankara su u decembru potpisali sporazum o slobodnoj trgovini koji je stupio na snagu 1. januara. To je bilo neophodno nakon napuštanja Evropske unije. Preživevši Brexit, London je počeo da stvara sopstvenu alijansu u kojoj Ankara dobila jednu od glavnih uloga. Turska je ključni element NATO-a, kao i naš saveznik i prijatelj, napisao je na Twitteru ministar spoljnih poslova Dominik Raab. Dominik Raab je prošle jeseni pozdravio ukrajinskog predsjednika rečima: "Dobrodošli u London, predsjedniče Vladimire Zelenski. Ukrajina je ključni saveznik Velike Britanije." Zelenski je govorio o predstojećem potpisivanju važnog strateškog dokumenta o razvoju pomorske flote Ukrajine, memorandumu od 1,25 milijardi funti. Vojna saradnja po svemu sudeći neće ograničiti na flotu. Ukrajinski političari su nagovestili razmeštanje britanske baze u Nikolajevskoj oblasti. Glavni cilj je otkrivanje primjera kršenja ljudskih prava na Krimu i na teritorijama koje ne kontroliše Kijev na istoku Ukrajine, privlačenje krimskih Tatara, posticanje njihovih prava i političkih aktivnosti. Pritom odnosi Londona i Kijeva se ne mogu nazvati ravnopravnim, smatra Natalija Jeremina, doktor političkih nauka, profesor na Državnom univerzitetu u Sankt Peterburgu. Velika Britanija posmatra Ukrajinu kao taktičkog, a ne kao strateškog partnera protiv Rusije. Pošto je proveo nekoliko dana u oktobru u Londonu, Zelenski je poleteo u Istanbul na sastanak sa liderom Turske. Objavio je stvaranje krimske platforme, međunarodnog foruma, koji bi trebalo da pomogne Kijevu da vrati Krim. Vlasti Turske su podržale tu ideju. Prvi samit su planirale 24. avgusta na dan nezavisnosti Ukrajine. Turska je posle ponovnog ujedinjenja Krima sa Rusijom podržala Ukrajinu. Turske vlasti su na različitim mestima izjavljivale da nikada neće priznati aneksiju Krima. Zelenski je 10. aprila ponovo odleteo u Istanbul. Turski lider je obećao Kijevu pomoć u pridruživanju NATO-u. Međutim, ukrajinska vojska već ima obuku u centrima u Turskoj. Zelenski i Erdogan su na pregovorima razmotrili izgradnju brodova klase korveta, zajedničku proizvodnju transportnih aviona AN-170 i isporuku dronova Bayraktar. Pomoć Turske Ukrajini se ne ograničava na oružanje. Slična situacija je i u humanitarnoj sferi. Plan je da se u Kijevu za turski novac izgradi džamija, a u Odesi su također pomoću novca iz Turske snimili film Poslednje utvrđenje Hadžibej. Ukrajina je jedan od prioritetnih pravaca u politici Turske. U republici se nalazi velika dijaspora krimskih Tatara. Turski birači se aktivno zalažu za povratak Krima u Ukrajinu, iako za to ne postoje preduslovi, rekao je direktor Centra za proučavanje savremene Turske Amur Hadžibej.
Proturske nekomercijalne organizacije su osnivane na Krimu još 90. godina 20. veka. Tada, posle raspada Sovjetskog saveza, Ankara i Kijev su prvi put počele da razmatraju rusku pretnju na Crnom moru. Pritom, razvijajući bliže bilateralne odnose sa Kijevom, Turska izbegava tenzije sa Moskvom. Što se tiče Velike Britanije, ona se uvijek trudila da zabije klin u odnosima Rusije i Turske i gurne ih u Crno more, smatra Vladimir Avatkov, viši naučni saradnik Nacionalnog istraživačkog instituta svjetske ekonomije i međunarodnih odnosa Ruske akademije nauka. Politika Londona i celokupnog anglosaksonskog svijeta je usmerena na formiranje luka nestabilnosti od Severne Afrike preko celog Bliskog istoka do Centralne Azije i Južnog Kavkaza i nastavlja se i danas. Napori Londona su usmereni na izgradnju kontakata između Ankare i Ukrajine. Pored toga, Britanija čini sve da Tursku otrgne od Rusije, navodi Avatkov. Takav plan pritiska se pripisuje klasičnoj britanskoj političkoj školi. Ali to malo šta znači, i država nije ista i nema ranije financijske mogućnosti, zato ima želju da dobije bilo šta na račun slabijih zemalja. Turskoj to dobro dođe, objasnio je vodeći naučni saradnik i memoran Viktor Nadein Rajevski. Ekspert je uveren da formiranje saveza uz učešće Ankare, Londona i Kijeva odgovara i interesima Turske, pokušajima da se maksimalno proširi uticaj, iako su kao i u slučaju Velike Britanije osuđeni na neuspeh.